Direktor medija Centra islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Muamer Tinjak sastao se u Bihaću s premijerom Unsko-sanskog kantona Nijazom Hušićem i muftijom bihačkim Hafizom Mehmed Efendijom Kudićem. Ovom prilikom razgovarano je o mogućnostima saradnje medija centra i institucija vlade Unsko-sanskog kantona. Mi ovdje isto sa muftijstvom imamo odličnu saradnju, imamo naše saradnike koji nam redovno izvještavaju i informacije sa Unsko-sanskog kantona su dio svih naših ukupnih informacija svaki dan. Mi nastojimo da uspostavimo jednu i kvalitetnu dopisničku mrežu sa Unsko-sanskog kantona i u stvari to nam je bio i najveći cilj kako da to još ustabilimo, učvrstimo, da još poboljšamo saradnju sa našom partnerskom televizijom Unsko-sanskog kantona i da učinimo sve da ovaj prostor bude adekvatno medijski pokriven. Premijer Hušić je rad medija centra ocijenio veoma značajnim, te je najavio i zajedničke aktivnosti. Vlada Unsko-sanskog kantona naravno podržava rad prije svega našeg bihaćkog muftijstva. Naravno, ako naše bihaćko muftijstvo ima saradnju sa medija centrom islamske zajednice, naravno da smo mi tu da na neki način dogovorimo i neke konkretne aktivnosti između vlade Unsko-sanskog kantona i medija centra. Vrlo nam je važan, znači, taj informativni dio naše islamske zajednice. Vlada Unsko-sanskog kantona stoji na raspolaganju bihaćkom muftijstvu, medija centru. Dogovorili smo ovdje neke konkretne stvari. Očekujemo da ćemo, ako Bog da, u novembru mjesecu držati jedan okrugli sto na kojem ćemo možda malo više educirati naše medijske kuće na kantonu putem ovog medija centra oko ove prije svega islamske terminologije i svega onoga što se koristi u javnom prostoru i mislim da će to biti na obostranu korist i zadovoljstvo. I muftija bihaćki Hafiz Mehmed Efendija Kudić smatra planirani okrugli sto važnom aktivnošću, te dodao da će na njemu učešće uzeti eminentni predavači. Medija centar je sam po sebi već ostvario odlične rezultate, a evo posebno kada govorim o bihaćkom muftijstvu, ja moram kazati da sam izuzetno zadovoljan kako medija centar islamske zajednice tretira muftijstvo bihaćkog, a samim tim i Unsko-sanski kanton. Dakle, danas smo razgovarali o budućoj saradnji, evo nekoliko smo dogovora napravili i ako bude ta saradnja će biti odlična. Na kraju sastanka je iskazano zadovoljstvo zbog dogovorenih aktivnosti i projekata.